Sportskim klubovima na teritoriji opštine Pećinci obezbeđena je potrebna oprema za bavljenje sportom. Na taj način opština Pećinci pruža podršku sportskim kolektivima, amaterskom, profesionalnom i školskom sportu. Mi smo danas ovdje okupili sve sportske klubove sa teritorije opštine Pećinci. Svi su prisutni od tri osnovne škole zajedno sa srednjom školom i mi smo uspeli da obezbedimo potrebnu opremu za bavljenje sportom, zavisi o kojoj se sportskoj disciplini radi. Znam da će fudbaleri dobiti garniture dreseva, lopte, kopačke i tako dalje, karatisti, kimona. Znači, prosto pokušali smo ovaj put da uđemo u svaki klub, u svako selo i svi dobijaju jednaku podršku od danas u Pećinci. Sve subvencije koje opština izdvaja idu preko novog sportskog saveza, ostajemo pri starom, plaćat ćemo prevoz, sudije, kotizacije, sve što ima. Svaki sport je skup sport, ali pokušat ćemo da učinimo najviše što možemo. U opštini Pećinci i u narednom periodu akcenat će biti stavljen na ulaganje u sport i sportsku infrastrukturu. Trenutno se izvode radovi na izgradnji sportske sale i izgradnji ograde oko stadiona u Sremskim Mihaljevcima i popravka slačionice u Prhovu. Za naredni period u planu je izgradnje velike sportske hale za potrebe svih 15 naseljenih mesta.